dragoj koleginici. Želim da ovo uručim i posebno zadovoljstvo. Hvala. U prostorijama Gradskog odbora SPS-a održan je prigodan program povodom 8. marta, a u organizaciji Foruma žena Gradskog odbora SPS-a Požarevac. O zalaganju žena u ovoj stranci govorila je Dubravka Popović. Međunarodni praznik žena čestitao je Miomir Ilić. Još početkom 19. veka žene su započele borbu za svoja prava i krenule ka ujedinjenju svih levičarskih snaga. Danas Forum žena Gradske organizacije Požarevac radi na demokratskim vrednostima. Ja vam se zahvaljujem za učešću Foruma žena u predizbornoj kampanji i zato vas molim da 16. marta zaokružite broj 2 i time učestvujemo kao što smo do sada radili u kampanju i za partiju. Žena nije samo stožer porodice, ona je aktivni učesnik u svim sferama života i rada, pa tako i u politici. I ovo što je rečeno, da li ćemo zaokružiti ili ne, znam sigurno da će da odraditi onaj posao ono kako mi pripadamo. Članice Socijalističke partije Srbije, koje ovom prilikom pozdravljam i čestitam im 8. mart, su aktivni učesnici u političkom životu i radu Socijalističke partije. Na kraju je sekretar Crvenog krsta Požarevac Branislav Živulović uručio priznanje Dubravki Popović povodom uspešne akcije davanja krvi u februaru mesecu. Program je obogaćen učešćem Gradskog ženskog hora Barili iz Požarevca.